Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Zato, subhanallah, koliko su ashabi Resula alaih salama voljeli Resula alaih salama, to je nevjerovatno, braćo i sestre cijene. To je nevjerovatno. Jedan od prvih koji ćemo spomenuti večeras jeste ashab od desetorice kojima je obećan džennet još na dunjaluku. To je bio Talha ibn Ubejdullah, tamo se Allah smiluje. Talha, draga moja braća, cijene sestre u islamu, jeste jedan od muslimana koji je bio uz Resula alaih salama u bitki na Uhudu. Desio se slučaj da je samo 11 ensarija i Talha kao muhađir je ostao uz poslanika alaih salama u bitki na Uhudu. I kad su vidjeli mušnici Mekke, tad su svim snagama krenuli na Resula alaih salama da ga ubiju. Dok ostali muslimani su bili udaljeni u bitki, u borbi sa drugim mušnicima Mekke. I tada je Resul alaih salam rekao, slušajte ovo, kaže on, ko me bude čuvao od ovih, on je moj drug u džennetu. Allahu akbar. Kaže odmah Talha, nije razmišljao, ja ću ja Rasulullah, ja ću čuvat. Kažemo poslanik alaih salam, nemoj Talha, ostani gdje jesi. Pa se javio jedan od ensarija, ja ću ja Rasulullah. Borio, sve dok nije poginuo. Javio se drugi ensarija, borio se dok nije poginuo. I svi 11 ensarija ispred poslanika alaih salama bivaju šehidi. I na kraju ostaje samo Talha i naš poslanik Muhammed alaih salam. I tada su više mušici vidjeli neke jedinstvenu priliku da ubiju Resula Muhammed alaih salama. I svom snagom su krenuli na Resula alaih salama. Subhanallah. Talha toliko je se braće i sestru borio da bi štitio Resula alaih salama. A on istrpljen, umoran. U toj bitki Allahu poslanik alaih salam je bio ranjen, izbijen mu je zub, ranjen u čelo i u lice. I njegovo lice je bilo potpuno krvavo od njegovog mubarek njegove krvi. Kaže Ebu Bakr es-Siddiq, da mu se Allah smiluje. Bili smo daleko od poslanika alaih salama i ja, i Ubejde ili Ebi Džarrah. I nakon što smo imali mogućnost da dođemo da Resula alaih salam blizu njega i da mu ukažemo pomoć, on je kazao tada, nemojte meni ukazivati pomoć. Idite odmah i kažete Talhi. Njemu kažete pomoć. Kada smo došli do Talhe, kaže subhanallah, u toku bitke na Talhinom tijelu bilo 79 udaraca od sablji, koplji, strela i tako dalje. Našli smo ga unesvištenog u jednom jarku kako leži Talha ibn Ubejdullah, osjećene ruke. Subhanallah. 79 rana na sve, brate i sestru. I Talha je ostao živ. I kad god poslanik alaih salam bi spomenuo bitku na Uhud, znao bi kazati za Talhu. Ko želi da vidi čovjeka koji ide po zemlji, a koji je poginuo, neka gleda Talhu ibn Ubejdullah. I on je dobio naslov i nadimak, subhanallah, živi šehid. Živi šehid, subhanallah. Zato i Ebu Bakr, da mu se Allah smiluje, kad je spomenuo u bitku, on je kazao, čitav dan Uhuda je dan Talhi. Čitav dan Uhuda. Subhanallah. Toliko je Talha ibn Ubejdullah štitio Resula Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Brate i sestro, mi ćemo štititi poslanika alaih salama najviše sljedeći ga. Najviše učeći o njemu. Subhanallah. Danas, subhanallah,
muslimani između se pričaju, pa kažu, rekao Allah, ono hadis. I rekao, poslanik ono Kur'an. Ljudi ne znaju šta je Kur'an, šta je hadis. Da ne govorimo, kad ja volim te, ja Rasulullah. Dobro, koliko znaš hadisa na pamet? Koliko znaš života Rasulullah salama na pamet? Onaj koga voli, on za njim živi. Koliko se Allahu robe, ja i ti, koliko smo pročitali siru, život knjigu poslanika ali salama puta. Koliko puta? Pa braćo Selefu Salih su znali danima iz non stop čitav život čitati siru poslanika ali salama. I nikad se nisu zadovoljili. Ovo se novi jedno prođidno, kaže, dosta, evo, idemo na rafu. Kakva rafa, subhanallah. Reći onaj sallam, ti kažeš uzor, jes mi uzor. Pa koliko ga čiti, koliko učiš o njom? Pa eto, kada pročitao sam je, kada je prije 10 godina. Subhanallah, jesi ti hafiz toga? Kada bo nisam. Čovječ, Allahov robe. I hafiz, da si hafiz, moraš ponavljati. I onda kad pola čeka, subhanallah, čeka, koga ja više volim? Jer više spominjem ženu, svoju auto, dunjaluk, novčanik, žiro račun u banci ili poslanika ali salama. I to je pokazati ljubavi, jeli, naspram naših poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.